71% glasova, vrlo ubedljivo i sasvim lagano nastavlja takmičenje. U ovoj igri je... Maca. Hvala. Hvala moj Admi, cijelo i hvala moje porodici. Podržavajte mi i dalje, volim vas. Dakle, ovo troje takmičara koji stoje ispred vas imaju 8, 9 i 12% glasova nakon dupliranja. Takmičar koji ima 12% glasova i koji ostaje ovde barem još 7 dana sa vrlo simpatičnim procentom jeste... Divna, šta sam rekao? Ako te nominu ukućani, ostaješ. Jel' tako? Jel' tako? Divna! Da! Evo! Da! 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 Eto ti, Niki! Eto vas! Eto ti! Eto vas! Jo! Jo! Odmene, ja sam samo želeo da jedna ucvenjena majka i supruga vidi svoje dete i supruga. Ne mogu da prihvatim tvoju verziju. Kaka dala bubaka. Ćao, ćao, Miki. Od ovo dvoje takmičara, jedno ima 9, drugo 8% glasova publike. Znači, samo 1% je odlučio ove večeri. 8% glasova nakon dupliranja i ovog trenutka seda u našu rikšu i kreće put kapije i realnog života. Grdelice. Ime tog takmičara je... Tasa. Tako je.